Savremena globalizacija dovela je do ekonomske krize koja je posebno pogodila male države i prijeti im scenario dužničkog ropstva. Ovo je poruka sa naučnog skupa u Andrićgradu posvećenom nacionalnoj ekonomiji u uslovima savremene globalizacije. Više od 90 učesnika ukazalo je na problem ekonomske krize, a u više od 50 naučnih radova predstavili su i prijedloge rješavanja ovog globalnog problema. Globalizacija je za male države bivše Jugoslavije jednaka kolonizaciji, smatra poslovni konsultant iz Londona Nebojša Katić. On dodaje da strane investicije služe da iznose novac iz zemalja u tranziciji, a ne za njihov razvoj, te da su dobre jedino koji kontroliše država. Kaže, potrebno je razvijati modele država koje misle. Zadrži energetski sektor, da zadrži vodni sektor, da zadrži obradivo zemljište i da zadrži telekomunikacije. Ja smatram da su to četiri stuba na kojima počiva ekonomski suverenitet države. Ako to država da, onda ona zaista više nema ništa pod svojom kontrolom. Tu je kraj, država tada postaje kolonija. Stručnjaci smatraju da je aktuelna ekonomska kriza dobro osmišljena za ostvarivanje ličnih interesa zapadnih zemalja, za razliku od prethodnih koje su bile spontane. Ova kriza je više izvedena sa određenim ciljevima da se prestrukturira i promeni karakter kapitalizma. Demokratija koju mi živimo danas je u stvari instrument kojima se upravlja nama. Dakle, ne upravljamo mi sopstvenim društvom, nego se upravlja nama. Posljedice ekonomske krize vidljive su na svakom koraku. Više od decenije u BiH godišnje bez posla ostane oko 10.000 ljudi. Da bi se ovaj negativni trend zaustavio, neophodno je zaustaviti preuzimanje resursa sa kojima BiH raspolaže. Ova kriza i ovi problemi koji je kontekst izazvao i naše neadekvatno snalaženje zahtijevaju nacionalni program oporavka gdje bi se vidjelo šta su naši resursi materijalni i ljudski i šta možemo da uradimo. Naučni skup organizovao je Ekonomski fakultet iz Pala, a izlaganje naučnih radova skup se nastavlja danas. Planirano je da se u septembru objave svi radovi u posebnom zborniku.